naša koalicija stvarno u kontekstu onoga što je učinio predsjednik vlade Ivica Dačić i lider naše koalicije, potpisivanje sporazuma o početku pregovora sa Evropom, potpisivanje projekta Južnog toka, realizacija projekta sa Kinom oko termoelektrane bloka B u Kostolcu i sve one druge stvari koje smo radili na planu socijalne politike, ono što uradio i PUPS i u Beogradu sa 13. penzijom, briga o socijalno ugroženim kategorijama građana, ili Dragan Marković u Jagodini, u opštini gde se vodi ne samo socijalna politika, nego se privlače strani investitori, jeste nešto što nas preporučuje i mi se, za razliku od drugih, obraćamo na dvostruki način i promovišući rezultate i govoreći da su naša zalaganja i naša politika briga o građanima Republike Srbije, i zato im kažemo, ako misle o sebi, misli će i na nas, ako misle o svojoj deci, o svojoj budućnosti, o sigurnoj starosti, o sigurnoj penziji, o sigurnoj plati, o brizi za one koji nemaju, jednostavno koliko misle o sebi i o Srbiji, da će glasati za nas.